Nakon posjeti gradu Užicu i opštini Ivanjica, ministarka privrede Anđelka Atanasković posjetila je susjednu opštinu Požega, gdje je sa predsjednikom opštine i lokalnim privrednicima razgovarala o problemima koje imaju u svom poslovanju. Istakla je da će opština Požega dobiti podršku Ministarstva privrede, ali i ostalih ministarstava Vlade Republike Srbije, kako bi se problemi otklonili, a lokalna samouprava bolje poslovala. Sa lokalnom samoupravom sam razgovarala o podsticajima i mogućnostima pomoći za širenje industrijske zone koja je odlična za ovo područje i stvarno sam bila iznenađena veličinom te industrijske zone. Projekat su već napravili i uradili. Mislim da će u januaru kada bude javni poziv biti sigurno na listi. Predsjednik opštine je mlad čovjek, to me oduševljava i sigurno će imati moju pomoć da odradi sve najbolje što može za Požegu. Vlada Republike Srbije zajedno sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem naporno radi na unapređenju infrastrukture, puteva, zdravstvenog sistema, kao i svim povezivanjima koje omogućavaju nove investicije, ulaganja i zapošljavanja, kako bi mladi imali bolju budućnost u svojoj zemlji, istakla je ministarka privrede. Na sastanku sa privrednicima predsjednik opštine Požega Đorđe Nikitović govorio je da su požeški privrednici od velikog značaja jer su oslonac razvoja i budžeta ove opštine i da im treba dodatno pomoći kako bi svoje poslovanje unapredili, a samim tim i kotiranje Požeške opštine u reonu Zapadne Srbije. Dolazak autoputa kroz zaista kratak period, radovi na obilaznici otvaraju zaista nove vidike u našoj industrijskoj zoni. Mi zaista možemo da se pohvalimo da ćemo u bliskoj budućnosti imati sigurno oko samog grada 200 hektara površine za nove investicije. Mi zaista pričamo uveliko sa nekoliko investitora. Najznačajnija investicija će biti u narednom periodu naša fabrika koju ne bih zaista još otkrivao na oko 20 hektara želi da pravi proizvodnju i to je jedna od značajnih i lepih stvari za naš kraj. Dolaskom autoputa otvorit će se vidici za i strani investitori, ali kao što smo pričali na sastanku, mi bismo zaista voljeli prvo da ponudimo našim privrednicima, našim lokalcima da prošire svoje proizvodnje, posle toga privrednicima iz Srbije, a na kraj krajeva dobro su došli i strani investitori. Da podsjetimo, u toku je izgradnja autoputa od Preljine do Požege koja ima veliki značaj u povezivanju Srbije sa regionom jer predstavlja nastavak koridora 11 ka granici sa Crnom Gorom, ali je i deo budućeg Moravskog koridora.